Komandante, evo i vi ste po prvi put ovde. Kakvi su vaši utisci do sada u takmičenju? Pa ja bih prvo htio u ime ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske, direktora policije Republike Srpske, pripadnika specijalne antiterorističke jedinice i u moje ime kao komandanta da se zahvalim policiji Dubaja, njihovom rukovodstvu na pozivu, prvenstveno kao što smo došli ovde u prvi put i da budemo rame uz rame sa ovim elitnim jedinicama koje dolaze iz gotovo recimo cijelog svijeta, iz 50 zemalja, tako kako su mi rekli, oko 120 ekipa ima. Naravno da su utisci fantastični, impresivno je, radi se o stvarno prestižnom takmičenju. Juče su mi rekli da ima negde otprilike na dnevnom nivou oko 5 miliona pregleda. To je stvarno fantastično za ovo takmičenje. Što se tiče naše jedinice, mi smo veoma zadovoljni što smo prvi put ovde. Imamo dosta toga da naučimo u smislu informacija koje ćemo dobiti ovde, po pitanju opreme koju koriste druge jedinice, načina njihovog rada, problematike, kako oni rešavaju probleme u svojim jedinicama na svom terenu, znači puno. I moj savjet je svim jedinicama koje mogu da imaju priliku da dođu ovde, da ovo ne bi trebali da propuste i da je to nešto fantastično za naše jedinice, odnosno jedinice koje su ovog ranga. Definitivno i naši su utisci isto fenomenalni. Vašim momcima mnogo sreće u nastavku takmičenja. Vama hvala na vremenu što ste izvolili. Hvala puno i vama. Komandante, evo nas na petom i posljednjem danu takmičenja. Kakvi su vaši utisci o ovogodišnjoj organizaciji? S obzirom da se naša jedinica, specijalna jedinica policije, prethodno protivnička jedinica, takmiči već od 2019. odnosno od prvog takmičenja, stvarno vidno je da svake godine i ulaganje, nivo organizacije sve bolja i bolja, sve veća i veća ove godine. Takmičenje je kupilo 105 timova, elitnih, specijalnih i vojnih policijskih jedinica iz preko 50-60 zemalja. Tako da vidimo stvarno da ovo takmičenje postaje jedno od najizbiljnijih takmičenja, svjetskih takmičenja ove vrste i dokuplja najveći broj elitnih specijalnih jedinica i časti stvarno da naša jedinica specijalne policije može da dođe, da kažem, takmiči se na ovom prestižnom takmičenju, a također milo mi je da vidim i ostale elitne jedinice iz regiona, jedinice iz Srbije, elitni SAI, specijalistička jedinica, žandarmerija, tu su i Kobre, a stvarno drago mi je da ove godine vidimo i specijalnu antiterorističku jedinicu iz Republike Srpske, koja je isto veoma kvalitetna jedinica i mislim da je dobro što su ovdje došle prve godine i mislim da će tek narednih godina da pokaže one svoj puni kvalitet. Da, definitivno, mi sa Balkana i tekako imamo šta kvalitetno da pokažemo. Komandante, ove godine ste vi iz vaše momke i kao komandant i kao kapiten ekipe, a boga mi kao takmičar. Pa hajte, kažite mi, molim vas, sa kakvim si izazovima u svakoj od ovih uloga vi suočavate? Pa za našu jedinicu mogu da kažem da je izazov brojno stanje. Zato što za razliku od drugih velikih jedinica koje dolaze iz većih država, ajde kažem, mi nemamo taj luksus da možemo odredimo neki manji tim koji može da trenira cijele godine, da se priprema alterne cijele godine za ovo takmičenje. Već mi iz operativnih sastava, a odnosno na malo brojno stanje, veliki broj angažovanja, naš proces priprema ne može, jer ovo je opet kažem specifično takmičenje koje traži uvježbavanje i pripremanje tačno određenih specifičnih elemenata, tako da u tom dijelu to predstavlja izazov za nas, ali opet kako za našu jedinicu, specijalnicu policije Crne Gore, tako i za jedinice iz Srbije i kažem iz regiona opet pokazujemo da možemo da se takmičimo i da budemo na nivou rame u rame sa najelitnijim jedinicama, to su stvarno pokazale i specijalistička jedinica i Kobre i žandarmerija, da stvarno možemo da stanemo na crtu najboljih svjetskih jedinica. Apsolutno se slažem sa vama. Kakve su koristi za jedinicu kao što je SRP od učestvovanja na ovakvom takmičenju? Velike koristi. U samoj fazi priprema, kad se pripremate za nešto specifično, imate određeni prostor i jedno određeno vrijeme s jačim fokusom gdje same pripreme podižu nivo i fizičke pripremljenosti, taktičke obučenosti, vatrene obučenosti, preciznosti za maltene širok spektar oružja koje mi koristimo iz izvršavanja različitih zadataka. Ovo takmičenje, iako da kažem nije sad taktički zahtjevno, jer su sve situacije i scenariji koliko toliko manje više poznati, ali u dijelu fizičke pripremljenosti, mentalne stabilnosti, vatrene obučenosti, timskog rada, sinhronizacije napadačkih timova, snajperskih grupa i svih tih elemenata, sve to mora da se uvježba veoma dobro
kako bi se, kažem, ostvario dobar rezultat. Jer ovo takmičenje ne oprašta najmanje greške. Najmanja greška u dijelu nepoštovanja pravila, bilo koji najmanji mis itekako debelo košta ekip, a ono, pošto je posebno zahtjevno, svih dana, 5 dana takmičenja, ekipe su od 5 do 6 članova, što znači da svih 5 dana svaki član tima mora da je na visini zadatka. Jer član tima koji napravi neku grešku, bez obzira na 4 ili 5 članova tima odrade sve na najbolji mogući način, tim ne može da bude dobro plasiran. Da, definitivno, evo iz vašeg kraćeg izlaganja gledalci mogu da delić osjete koliko je to složeno pripremiti ekipu i koliko je složeno svakog dana učestvovati. Kažite nam još, s obzirom i da se takmičite sa vašim momcima rame uz rame, kako jedan specijalac treba da pristupa poligonima na ovom takmičenju? S kakvim načinom razmišljate? Za nas, pripadnike specijalnih jedinica, mindset je veoma bitan. I ja volim da kažem da najjače oružje specijalca je karakter, snaga karaktera. Prva bitna stvar je da takmičenje je veliko prisustvo medija, gledalaca i takmičenje po sebi, hajde kažem, jedan i presedan. Jer specijalnice rade u zatvorenom ambijentu, zatvorenom okruženju, često pod okriljem mraka i mi se nekako osjećamo komfortno u tom okruženju. Ovdje dosta je kamera, dosta je publike i to može bude distrakcija. Prva stvar je da se isključi ta distrakcija i da se fokus zadrži na rešavanje date situacije, na rešavanje metne situacije, na sinhronizaciju različitih elemenata, napredovanje tima. I ja volim da kažem da i mojim pripadnicima, da jednostavno ovo takmičenje treba da gledamo maltene kao zadatak. Imamo određeni broj meta koje moramo da angažujemo u određenom vremenskom periodu, to je u što manje vremenskom periodu, sa određenom formacijom, određenim članovima tima. Sastav tima je, da kažem, određen, definisan i uz minimalnu količinu municije, po tačno određenim definisanim pravilima. I na taj način pristupanju takmičenju kao da je zadatak sa punim fokusom donosi rezultate. Naravno i te faze priprema koje su bitne i koje moraju da obuhvate i dio fizičkih priprema, vatrene obuke, taktičke obuke i naravno taj dio mentalni koji je veoma bitan. Komandante, mnogo vam hvala na vremenu i vidimo se dogodine. Svako dobro i zdravlje.